Ovdje jedna sestra naša postavila je pitanje oko pokrivanja podbratka. Podbradak znači je ovaj dio dole ispod bradi. Sad ja imam bradu pa vam to ne mogu plavo ni pokazati. Pitanje koje se postavlja jeste da li je ženi obaveza da pokrije podbradak i postoji na internetu, postoji, hajde kažemo djelomično malo i rasprave oko tog pitanja, Allah najbolje zna, ispravno je mišljenje da žena kada izlazi, žena koja ne nosi nikab, treba da pokrije svoje lice, onaj dio koji se peri prilikom abdesta, pošto ovaj dio dole se ne peri prilikom abdesta, onda je to avret. Pa nam je ova sestra postavila jedno dodatno pitanje. Ja sam dugi niz godina klanjala da sam ostavljala podbradak otkrivenim. Šta je onda sa mojim namazima? Insan što je radio iz neznanja, ne treba da se tome osvrće. Inšala namazi koje je klanjala su validni, vjerodostojni. Pogotovo što se radi u jednom malom skrivenom dijelu ženskog tijela. Znači, prvo što se radi u malom dijelu tijela, a s druge strane što je to ta osoba radila iz neznanja. Svakako treba iskoristiti ovu priliku, pozvati naše sestre muslimanke kada izlazi iz kući ako već ne nose nikabe, a svakako lijepo je da nose nikabe, ugledajući se u žene Allahog poslanika, ako već ne nose nikabe, onda da pokriju svoje lice, znači na način da podbradak bude pokriven i tako isto da klanjaju. Ako su već prije toga klanjale na način da su otkrivale podbradak, inšallah biznila, kao što je potvrdila islamska ulema, njihov namaz je validan.